Cijenjeni predsjedniče Selman, cijenjeni predsjedniče Topalović, dragi načelnici, dragi budući načelnici, dragi moji SDA-ovci, eselamu alejkum, dobro vam večer. Došao sam vam malo umoran sa dugoga puta. I oprostite mi ako izgleda malo umorno. Bio sam prošle sedmice u dva izvanredna grada. Jedan je na Orijentu, drugi je na Zapadu. Bio sam u Istanbulu i u Njujorku. I ne zna se koji je od ta dva grada ljepši. Podjednake su veličine, smješteni na vodama, na moru. Jedan je simbol islama i Orijenta, drugi je simbol snage i kulture Zapada. Naravno, u Istanbulu sam pričao s braćom muslimanima, koji su konačno dovoljno jaki i spremni da nam pomažu. Jer ima ih mnogo koji bi htjeli pomoć Bosni i Hercegovini, a ne mogu. Ima ih mnogo koji bi mogli pomoći Bosni i Hercegovini, a neće. E pa, Turci predvođeni Tajpom, Recepom Erdoganom, Abdullahom Gulom, Davutoglom, Babacanom, mogu i jedno i drugo. Imali smo čast ugostiti Tajpa Erdogana u subotu prije nekih desetak dana tu u Sarajevu, a onda su oni mene pogledali ugostili u Istanbulu. Mi njemu dodijelili nagradu nazvanu po Isabegu Ishakoviću. Slavili smo 550 godina dolaska Otomana u ove naše krajeve. I tu časnu nagradu, glavni je dakle dobitnik bio taj Erdogan, ali su dobili i naš Felix Štur, bokser, porijeklom iz, šampion porijeklom iz Bosne i Hercegovine i čuveni muzičar Goran Bregović. Goran Bregović je prekinuo turneju da bi došao primiti tu nagradu. Dakle, to je pobjeda. To je pravi odnos prema onome, prema doprinosu koji su Otomani dali u ovoj zemlji. Pravi odnos tih ljudi, do Gorana Bregovića. Glavnu nagradu je dobio taj Erdogan. A ja sam dobio u Istanbulu počasni doktorat za doprinos miru u regionu i za doprinos razvoju odnosa između Turske i Bosne i Hercegovine. Rekoh, i hoće i mogu. U februaru sam otišao u Ankaru i kazao sam, ako hoćete da pomognete, bliži se popis stanovništva, dajte nam 100 miliona eura kredita i 10 miliona eura granta da vratimo još koliko možemo ljudi, Bošnjaka i Hrvata u RS, Srba u federaciju. Bilo je to 15. februara. 14. marta, 29 dana iza toga, u Sarajevo je sletio gospodin Babacan sa muštulukom. Dakle, odobreno. A onda su već u martu bila sredstva operativna u banci BBA iz Irana. Sredstva su namijenjena za manjinski povratak. Ja ovih dana radim na tome da dio tih sredstava, barem jednu trećinu, preusmjerimo i da pomognemo i Bošnjacima koji su bili izbjeglice iz Herceg Bosne. Jer teror koji su oni doživjeli nije ništa manji od onoga koji su doživjeli od strane Karadžića i Mladića. Pa idući put, ako Bog da. Da registrujemo tu te 3000 Bošnjaka ovdje u Kiseljaku, da im ona sva prava zbog kojih su registrovani u Sarajevu ostvarimo ovdje u Kiseljaku. Pa da naš Mošanović ne razmišlja hoće li pobijediti na izborima, da bude siguran. I da onda pokažemo kako se pravično vlada. A ne, kao što malo čas neko reče, da Bošnjak ne može nigdje da se zaposli. Dakle, da pokažemo kako se pravično vlada, da sa svakoga u ovoj opštini, u ovoj zemlji ima mjesta.
U Njujorku opet sastanak sa prijateljima koji hoće i mogu, sa gospodinom Barnesom, zamjenicom Hillary Clinton. Oni će nam pomoći da postanemo dio integracija kojima prirodno pripadamo, dakle, Europskoj uniji i NATO savez. Samo kažu, pomozite vi nama, da bi mogli da nastavimo pomagati mi vama. Dakle, da riješimo nered koji trenutno imamo u zemlji, da bi se mogao nastaviti put Bosne ka tim integracijama. Inače, Skupština Ujedinjenih nacija je bila obilježena odnosima u islamskom svijetu i odnosima islamskog svijeta i zapada. Muslimani definitivno se vraćaju na istorijsku scenu i postaju moćan politički faktor. Naša uloga je velika, nas je malo, ali imamo veliko iskustvo i vanredno bitnu poziciju. Ovdje se svjetli dotiču. Ovo je najistočnija tačka katoličanstva i najzapadnija tačka islama i pravoslavlja. Dakle, jedno od mjesta na kojem se svjetovi dodiruju i vjere. I mi imamo iskustvo od 1000 godina saradnje i suživota i par desetina godina konflikta. I oba dva ta iskustva su vanredno važne. I mi imamo šta reći. Ja sam imao šta kazati pred Skupštinom Ujedinjenih nacija. Budite ponosni članovi stranke Demokratske akcije, jer u istoriji političkog organizovanja i djelovanja nema stranke, niti političke organizacije, koja za manji i kraći tog vremena, period vremena, napravila više, žrtvovala više krvi, znoja, vremena, emocija od ove naše stranke, od stranke Demokratske akcije. I to ne može propast, ljudi. Budite ponosni članovi stranke Demokratske akcije.